28. futsal turnir Sremska Mitrovica. I ove godine može biti samo jedan tim. Najbolji seniorski tim osvaja 600.000 dinara. 6 kategorija. Najbolji su oduvek igrali ovde, u hramu sporta. Pozdravljam sve učesnike zimskog turnira u malom fudbalu u Sremskoj Mitrovici, na kom sam i ja nekad igrao. Futsal turnir Sremska Mitrovica.